U Srbiji živi oko 116.000 samohranih roditelja sa maloletnom decom. 80% su samohrane majke koje nisu prepoznate kao posebna socijalna kategorija. Potrebno je dobro regulisati zakon samohranih roditelja, da bi samohrani roditelji znali da li to jesu ili nisu. Mesečna primanja trećine samohranih roditelja su ispod 10.000 dinara po članu porodice. Samohrani roditelji imaju dva najveća problema, alimentacioni fond i nezaposlenost. U Prijepolju je 1.225, a u Novoj Varoši 564 porodice u kojima majke same odgajaju decu, a društvo ne prepoznaje njihov specifičan položaj. Zato je neophodna veća vidljivost problema samohranih majki u medijima i kvalitetna saradnja državnih organa i nevladinog sektora.